Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Centralni Zenica Info za srijedu 4. novembar. Uvod emisije, kratak pregled vijesti dana i tema emisije. Nove naredbe federalnog kriznog štaba u suzbijanju pandemije koronavirusa. Rad od kuće i 10 dana samoizolacije. Zenički privrednici nezadovoljni raspodjelom sredstava namijenjenih za podršku privredi. Preduzeće Prevent, primjer uspješnog poslovanja u doba pandemije. Još jednom dobroveče u Centralnom Zenica Info. Federalni krizni štab donio je danas nove mjere u cilju suzbijanja širenja pandemije koronavirusa. Privrednim subjektima naloženo je da organizuju rad od kuće ukoliko je to moguće, kako bi se smanjila mogućnost zaraze i masovnije oboljevanje u kolektivima. Ukoliko nije moguća organizacija rada od kuće, poslodavci će biti dužni organizovati klizno radno vrijeme, koje podrazumijeva rad u grupama kako bi se smanjio broj ljudi u istom prostoru i ispoštovale epidemiološke mjere. Ova mjera se donosi obzirom da je zaključeno kako su firme, odnosno kancelarije u kojima boravi veći broj radnika, jedan od najvećih izvora zaraze. Također, jedna od odluka je skraćivanje perioda samoizolacije sa 14 na 10 dana za COVID pozitivne sa blažim simptomima i srednje teškom kliničkom slikom. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata na koronavirus testirana su 4384 uzorka, od kojih je pozitivnih 1734. U odnosu na jučer testirane su 1402 osobe više, a broj pozitivnih je veći za 181. Preminulo je 39 osoba. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Do sada su testirano ukupno 213.782 uzorka, a koronavirus je potvrđen kod 34.981 osobe. Trenutno je aktivno 13.636 slučajeva pozitivnih na koronavirus. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljeno je 16 novih smrtnih slučajeva povezanih sa koronavirusom. Sa današnjim danom ukupan broj smrtnih ishoda na području Federacije Bosne i Hercegovine je 857. Predstavnici Udruženja poslodavaca još jednom su izrazili svoje ogorčenje odnosom vlasti prema privredi tokom pandemije koronavirusa. To se prije svega odnosi na raspodjelu 500 miliona konvertibilnih maraka koje su većinom potrošene za krpljenje budžetskih rupa, a ne za očuvanje radnih mjesta. Zakon koji je usvojila federalna vlada nije ispunio ciljeve. Naime, od priče da će privreda dobiti 500 miliona maraka direktne pomoći nije bilo ništa. Faktički, vlada Federacije Bosne i Hercegovine ovim sredstvima pomogla sama sebi, te popunila određene rupe u svom i budžetima nižih nivoa vlasti, kaže potpredsjednik Udruženja poslodavaca Zeničko-Dobojskog kantona Ibrahim Eškić. Tako što je subvencionirala navodno dio doprinosa poslodavcima kojima je zabranila rad, a u stvari radi se o tome da je sama sebi prebacila sredstva, a odobrila nas za nekakav mali iznos. I to po takvim kriterijima da je jako mali broj ljudi, odnosno poslodavaca, mogao da učestvuje u toj proceduri. Procjene Udruženja poslodavaca Zeničko-Dobojskog kantona govori da je od obećanih 500 miliona maraka samo 20% direktno doznačeno fondovima koji su trebali pomoći poslodavcima. Tako ne treba čuditi što poslodavcima nije nadoknađena šteta uzrokovana zabranom rada tokom pandemije, te što se selektivno izdaju rješenja o samoizolaciji radnika koji su oboljeli od koronavirusa, kaže Meškić. Svako ko izda rješenje od strane sanitarne inspekcije, država treba da snosi te troškove, ne poslodavac. Oni se prave budale i ne izdaju rješenje našim radnicima i onda sve ide na teret poslodavca, jer po zakonu o zdravstvenom osiguranju 42 dana
bolovanja plaća poslodavaca, tek onda prelazi na fond zdravstva. Ovo sve što radi država, dodaje Meškić, radi na štetu poslodavaca i mi smo zbog toga ogorčeni. Nelogičnosti još više dolaze do izražaja kada se vide kriteriji garantnog fonda Razvojne banke Federacije Bosne i Hercegovine i Zeničko-Dobojskog kantona. Evo, kod nas je slučaj, takve kriterije su postavili da takav kredit kod poslovne banke preko tih garantnih fondova može dobiti samo firma koja i ne treba kredit. Znači, bukvalno su pooštrili kriterije da ne može niko ni aplicirati, a kamoli da dobije. U Udruženju poslodavaca Zeničko-Dobojskog kantona posjećaju da su više navrata ukazivali na potrebu ublažavanja tih kriterija, ali bez rezultata. Za Zenica Info, Reža Čabanović. Pandemija koronavirusa uzrokovala je teškoće u poslovanju mnogih privrednih subjekata, no postoje i izuzeci, pa je tako Zenički Prevent u širenje kapaciteta iskazao i potrebu za novim upošljavanjem. Dominira proizvodnja za ino kupce, prije svega poznate brendove autoindustrije. Prevent Zenica, koji trenutno zapošljava 593 zaposlenika i koji posluje u sastavu istoimene grupacije, uspio je i u doba korone zadržati stabilnost proizvodnje uz tendenciju širenja kapaciteta. Uspjeli smo zadržati sve zaposlenike u radnom odnosu sa redovnim primanjima i bez ikakvih turbulencija u tom dijelu, kazao je u razgovoru za RTV Zenica direktor Edin Fejzović, te najavio da je planiran dodatni prijem do 100 zaposlenika do kraja ove godine. Osnovna djelatnost je proizvodnja autopreslaka, a glavni kupci su Nissan, Ford i BMW. Imamo tendenciju da širimo naše kapacitete, odnosno da zapošljavamo nove uposlenike na ovoj lokaciji. Smatramo da je to jedan veliki uspjeh, uzevši u obzir sve okolnosti koje se dešavaju, uzevši u obzir dešavanja koja se kreću, koja su trenutno na tržištu Evrope, lockdowni koji se dešavaju, pad industrija. Smatramo da je to veliki uspjeh preventovog menadžmenta, a prije svega radnika koji rade u ovoj proizvodnji. Elma Čajlaković, kako sama ističe, više je nego zadovoljna statusom i prilikom da napreduje. Od početne pozicije saradnice za nabavu, za 3 godine preuzela je dužnost šefice logistike za lokacije Zenica i Žepče. Pravo da vam kažem, meni se sviđa posao ovdje, ja sam oduševljena. Meni je najbitnije što nam je dinamična radna atmosfera, nijedan dan nije isti. Ja sam stvarno oduševljena, našla sam se u ovom poslu. Osim proizvodnje autopreslaka u Zeničkom Preventu, aktuelna je proizvodnja konfekcije za modnu industriju, kao i vojne opreme za kupce iz Italije. Tako da mi trenutno uvodimo na lokaciji Prevent Zenica projekti koji se vežu, počinjemo proizvodnju policijskih jakni za italijansko ministarstvo unutrašnjih poslova i radimo već projekat backpackova, znači ruksaka za italijansku vojsku. Iz Preventa Zenica trenutno se dnevno isporuči oko 1500 garnitura za ino kupce u oblasti autoindustrije. Za Zenica Info, Šeri Babić. Mada koronavirus svakodnevno uzima sve više maha, u Zeničkom birovu rada kažu da se stanje sa brojem nezaposlenih na prostoru grada Zenice tokom oktobra stabilizuje, o čemu više govorimo u narednom prilogu. Podaci o stanju na evidenciji nezaposlenih osoba na birovu rada Zenica krajem oktobra su sljedeći. Ukupan broj nezaposlenih je 18.643 osobe, i taj broj je za 180 osoba ili nešto manje od 1% manji u odnosu na septembar. Među nezaposlenima bilo je 60% žena, gledano prema stručnoj spremi posao traži najveći broj visoko kvalifikovanog i kvalifikovanog kadra, 36,1%, a potom slijede nezaposleni sa srednjom stručnom spremom, njih 26,57%, te oni bez kvalifikacija, također sa procentom većim od 26%. Na evidenciji nezaposlenih krajem oktobra na prostoru grada Zenice najmanji broj je osoba sa nižom spremom i polukvalifikovanih radnika, njih 3,6%. Ako poredimo stanje sa periodom karantina, odnosno lockdowna, govorimo o periodu april i početak maja, vidjet ćemo da se stanje stabilizira. Naime, najveći broj nezaposlenih imali smo početkom maja,
i taj broj je bio 19.324 osobe. Danas je na evidenciji manje 681 osoba. Iako se ovaj broj ne čini posebno velikim poboljšanjem, moramo imati u vidu da je u posmatranom periodu, dakle između maja i oktobra, velik broj učenika završio srednju školu i fakultet i prijavljeni su na evidenciju. Samo u junu i julu takvih je bilo 485 osoba. Uzmajući u obzir ovaj podatak, možemo reći da je stanje u navedenom periodu stabilizirano, ali u svakom slučaju ne brzinom kojom bismo željeli. Potražnje za kadrovima na našem prostoru trenutno i nema. Broj zahtjeva poslodavaca za zapošljavanjem je smanjen u ovom periodu, a razlog je, evo, po mom mišljenju, što su poslodavci u principu zapošljavali svoje stare radnike koji su kod njih radili prije otpuštanja, prije početka karantina i prekida rada mnogih privrednih subjekata. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Zenica Info, nastavljamo s zbirnim blokom ostalih aktualnosti. Plan ulaganja u putnu infrastrukturu na području grada Zenice za 2020. godinu obuhvata 60 projekata. Ukupna investiciona vrijednost projekata iznosi 4.220.000 konvertibilnih maraka. U junu ove godine vijećnici Gradskog vijeća Zenica podržali su plan ulaganja u putnu infrastrukturu, čime su se stekli uslovi za njegovu realizaciju. Od tada pa do danas realizovano je ukupno 39 projekata. Potpunom realizacijom plana ulaganja u putnu infrastrukturu bit će osigurano blizu 21 km rekonstruisane i sanirane putne mreže na području grada. Gradska izborna komisija organizuje lijepljenje plakata oglasa na frekventnim mjestima u gradu kao i na prostorijama mjesnih zajednica kako bi birači bili upoznati na kojim će biračkim mjestima prema svojim adresama i u kojim prostorijama glasati 15. novembra. Na jučerašnjoj sjednici komisija je donijela odluku o utvrđivanju rezervne liste kvalifikovanih lica kao kandidata za članove biračkih odbora, shodno obavezi iz pravilnika o utvrđivanju kvalifikacija i postupka imenovanja odbora. Na istoj sjednici imenovani su članovi 5 mobilnih timova na osnovu prijedloga političkih subjekata i sa evidencija Gradske izborne komisije. Putem mobilnih timova glasat će birači koji su zbog bolesti i starosti vezani za svoje domove, kao i lica smještena u ustanove. Obuka predsjednika i članova biračkih odbora i njihovih zamjenika organizovana je u periodu od 22. oktobra do 2. novembra, saopšteno iz Gradske izborne komisije. Partijama devetog kola danas je u Lukavcu završeno 27. ekipno prvenstvo Šahovskog saveza Federacije Bosne i Hercegovine A1 Liga. Titulu prvaka i plasman u Premier Ligu osvojio je šahovski klub Sarajevo sa 16 poena i 36,5 meč bodova. Na prvenstvo su nastupila i dva zenička kluba, Preporod i Čelik. U devetom kolu Preporod je poražen od prvaka Sarajeva sa 1,5-4,5. Šahisti Preporoda takmičenje su završili na 7. mjestu sa 4 poena, pobjede protiv Brčkog i Gračanice i sa 17 meč bodova. U posljednjem kolu Čelik je izgubio Digmana sa 2,5-3,5. Čelik je takmičenje završio na odličnoj drugoj poziciji sa 6 pobjeda, protiv Cazina, Preporoda, Brčkog, Ževinica, Gračanice i Srebrenika. Šahisti Čelika sakupili su 12 poena i 33,5 meč boda. Pobjedom protiv Jajca u prošlom kolu sa 41-21, rukometaši Čelika upisali su 6. uzastopnu pobjedu u prvoj ligi. U narednom 7. kolu čeka ih derbi prvog dijela prvenstva i gostovanje kod Gradačca. Odlazak na gostovanje kao i prethodna utakmica protiv Jajca prema tvrdnjama uprave bili su pod upitnikom zbog loše financijske situacije u klubu. U najnovijem saopštenju za javnost na stranici kluba kaže se da će Čelik ipak putovati na gostovanje.
Bivši igrač i najvatreniji navijač Čelika iz Holandije, koji želi da ostane anoniman, uplatio je 600 maraka za troškove autobuskog prevoza ekipe za Gradačac. Time je rješen osnovni problem putovanja i sada još trebamo riješiti nekoliko sitnica oko tog putovanja. Ekipa trenira maksimalno i u subotu se putuje u Gradačac, kaže se u saopštenju rukometnog kluba Čelik. U ekipi Čelika nema povrijeđenih, ali zato ima prehlađenih i gripoznih. U narednoj utakmici u tim se vraća Edin Gušić, koji je pauzirao dvije utakmice. Neizvjestan je nastup golmana Rijada Polića i beka Marija Filipovića. Gledali ste centralni Zenica Info. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz program radija i televizije Zenica i našu web platformu zenicainfo.ba.